Subotička toplana počinje u ponedeljak punjenje sistema daljinskog grejanja za početak nove grejne sezone. U sklopu priprema za novu sezonu u toku je i pojačana kontrola gasnih dimnjaka. Republička izborna komisija do sada proglasila 5 bunjevačkih lista i jednu mađarsku za neposredne izbore za članove nacionalnih saveta. Naša sugrađanka Sandra Svorcan, kojoj je krajem juna urađena transplantacija srca u Beču, osjeća se dobro i uskoro bi mogla da izađe iz bolnice. Zbog očekivano oslabljenog imuniteta i neophodnih kontrola, Sandra će Suboticu moći da dođe tek sledeće godine. Završeni radovi na rehabilitaciji prekograničnog putnog pravca Tisa-Siget-Đala, koji je izvodila kompanija Vojput. Projekat se odvija u okviru IPA programa prekogranične saradnje između Mađarske i Srbije. Dobroveče, poštovani gledaoci. Ja sam Boris Šuman, a vi pratite Infoblok U Eko televizije. Subotička toplana počinje u ponedeljak punjenje sistema daljinskog grejanja za početak nove grejne sezone. Remonti u ovom preduzeću su, kako kažu, obavljeni kvalitetno i na vreme. U Subotici je također u sklopu priprema za novu grejnu sezonu u toku pojačana kontrola gasnih dimnjaka. U Subotičkoj toplani kažu da je posao zamene toplovodnih cevi u dužini od 11 km pri kraju, odnosno da su građevinski i mašinski radovi završeni, a da je preostalo da se zemljište i površina na kojima su vršeni radovi vrate u pređašnje stanje. Toplana je još tokom ove nedelje počela je sa ispiranjem tih toplovodnih cevi, dok od ponedeljka počinje punjenje sistema i pozivaju građane da obrate pažnju na svoje unutrašnje instalacije i prijave eventualne kvarove kako bi oni bili otklonjeni. Pred kraj septembra i početkom oktobra počeće i sa toplim probama. Subotička toplana u najvećem procentu koristi gas za zagrevanje oko 10.000 stanova u Subotici. Upitan da li je ovo preduzeće spremilo plan B u slučaju eventualne gasne krize, direktor Dervo Ahmetović je odgovorio da je u sklopu priprema za novu grejnu sezonu obavljen remont mazutne kotlarnice koja nije bila u funkciji 15 godina. Pa što tiče grejanja, mislim da Subotička toplana je maksimalno iskoristila ovaj period od 5 meseci da izvrši remont onako kako treba da se izvrši, da su postrojenja, objekti, aparati urađeni stvarno kvalitetno, inženjeri su zadovoljni, tako dobijam izveštaje, tako da mislim da ne bi trebalo da ima veći. Svaki početak je težak, bez obzira što i da imamo gasa, 6 meseci te oprema stoji. I vi sad treba da pokrenete nešto, to baš nije tako jednostavno. 19 dimnjičara je konstantno na terenu tokom cele godine i kontroliše dimnjake u oko 30.000 domaćinstava, a pred grejnu sezonu imaju pojačanu aktivnost kontrole i čišćenja gasnih dimnjaka. Mi stojimo na raspolaganju i na pozive, normalno, pošto kontrole su redovne i obilazi se, ali uvek može da se desi nešto vanredno i znači normalno to se odmah reaguje i izlazi se momentalno u roku dan, dva. Mi inače radimo od 7 do 15 časova svaki dan, s tim što se radi po potrebi i subotom i popodne. Znači, ako ljudi ne mogu da budu prepodne rade ili su sprečeni nekim drugim obavezama, tada se dogovara termin, odlazi se u bilo koje vreme kada to odgovara strankama. Domaćinstva koja se greju na gas, kako je ranije najavljeno, mogu računati na povećanje cene od 2,86%, tako da će kubik gasa za domaćinstva koštati 47,35 dinara bez poreza od 10%. Cena daljinskog grejanja, odnosno njena eventualna korekcija, zavisi će od cene energenata, ali u toplani naglašavaju da za sada ne razmišljaju o povećanju cena. Osim toga, toplana je tokom leta završila i odluku o uslovima i načinu snabdevanja toplotnom energijom grada Subotice, koja će biti predata u dalju nadležnost Skupštini grada, a kojom će biti regulisan tarifni sistem i način obračuna cene grejanja. Subotička lokalna samouprava objavila je danas konkurse za izbor direktora 14 javnih i komunalnih preduzeća. Na zvaničnoj gradskoj internet prezentaciji objavljeni su oglasi za izbor direktora čistoće i zelenila, dimnjičara, direkcije za izgradnju grada, Palić Ludaša, parkinga, subotičkih pijaca, pogrebnog, privredno-tehnoloških parkova, stadiona, Subotice gasa, Subotica transa, Subotičke toplane, vodovode i kanalizacije i radio Subotice.
Pravo na podnošenje prijave na javni konkurs imaju kandidati koji, pored opštih uslova propisanih odredbama Zakona o radu, ispunjavaju i niz drugih uslova, među kojima su visoko obrazovanje, da nije član organa političke stranke, odnosno da mu je određeno mirovanje u vršenju funkcije u organu političke stranke. Kandidati, osim navedenog, moraju da podnesu predlog programa rada i razvoja konkretnog javnog preduzeća za mandatni period od 4 godine. Rok za podnošenje prijava je 30 dana od dana objavljivanja javnog konkursa u Službenom glasniku Republike Srbije. Oglas o javnom konkursu objavljen je u Službenom glasniku, u Dnevnom listu, danas i na zvaničnoj internet stranici grada Subotice. Na 47. Međunarodnom sajmu privrede u Celju, MOS, Slovenija, prilikom posede štandu autonomne pokrajine Vojvodine, mandatar vlade Republike Slovenije Miro Cerar sastao se sa predsjednikom regionalne privredne komore Subotica i predsjednikom upravnog odbora SIEPE Slobodanom Vojnovićem. Tom prilikom Cerar je izrazio zadovoljstvo činjenicom da su firme iz Vojvodine, odnosno Srbije, i ove godine prisutne na sajmu. Od strane Vojnovića upućen je poziv Ceraru da poseti region regionalne privredne komore Subotice i Republiku Srbiju, a budući premijer Republike Slovenije je uputio pozdrave vladi Republike Srbije i premijeru. Inače, 47. Međunarodni sajam privrede u Celju se održava od 10. do 15. septembra, a prema informacijama kojima Subotička komora raspolaže, privrednici koji su okupljeni pod štandom pokrajine su zadovoljni brojem susreta sa privrednicima na sajmu, kao i kvalitetom realizovanih poslova. Potrošačke cene u Srbiji u avgustu bile su niže za 0,2% nego u julu, saopštio je u petak Republički zavod za statistiku. Inflacija u avgustu je u poređenju sa istim mesecom 2013. iznosila 1,5%, a za 8 meseci ove godine bila je 1,7%. Najviše su pojeftinili odeća i obuća i usluge komunikacije 1,5%, nameštaj, pokućstvo i tekuće održavanje stana 0,7%, zdravstvo, hrana i bezalkoholna pića 0,3%, alkoholna pića i duvan 0,2%. U avgustu su poskupile usluge rekreacije i kulture 1,1%, usluge restorana i hotela 0,4%, transport 0,3%, stanovanje, voda, električna energija, gas i druga goriva 0,2% i obrazovanje 0,1%. Devizne rezerve Narodne banke Srbije na kraju avgusta iznosile su 10,95 milijardi evra, što je za oko 830 miliona evra više nego krajem jula, saopštila je u petak Narodna banka. Taj iznos deviznih rezervi obezbeđuje pokrivenost novčane mase od 304% i pokrivenost više od 7 meseci uvoza robe i usluga. Najveći devizni priliv u avgustu bili su po osnovu korišćenja kredita u iznosu od 748,3 miliona evra od Ujedinjenih Arapskih Emirata. Ostali prilivi ostvareni su po osnovu prodaje državnih hartija od vrednosti denominovanih u evrima na domaćem finansijskom tržištu u iznosu od 63,1 milion evra, zatim većeg izdvajanja devizne obavezne rezerve banaka u neto iznosu od 35,8 miliona evra i donacije i kredita u ukupnom iznosu od 21 milion evra. Veći odlivi iz deviznih rezervi su realizovani po osnovu izmirivanja obaveza prema ino kreditorima u iznosu od 67,7 miliona evra i servisiranja stare devizne štednje u iznosu od 15 miliona evra. Vest objavljena u pojedinim subotičkim medijima da su odlukom najvišeg rukovodstva stranke poverenici za Suboticu razrešeni potpunosti je neistinita, saopšteno je iz Srpske napredne stranke. Gradski odbor funkcioniše kao do sada, a jedina izmjena se odnosi na činjenicu da je Aleksandar Farkaš novi koordinator za Severnobački okrug, navedeno je u saopštenju Srpske napredne stranke koji je potpisao Gojko Radić. Mađarska nacionalna manjina je za izbore za nacionalne savete za sada kandidovala jednu listu, Mađarska sloga, dok Bunjevci imaju 5 lista. Predstavnici Hrvatskog nacionalnog saveta biraće se elektorskim putem. Upis u posebne biračke spiskove još uvek traje i mogu da se upišu pripadnici manjina koji to do sada nisu učinili, i to do 10. oktobra, kada će Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave doneti rješenje o zaključenju posebnog biračkog spiska. Po zaključenju posebnog biračkog spiska, upis, brisanje, izmene, dopune i ispravke u posebnom biračkom spisku vrši Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave na osnovu rješenja, koje donosi najkasnije 72 časa pre dana održavanja izbora.
Mađarska sloga je naziv liste za izbore za Nacionalni savjet Mađara. Lista ima 35 kandidata, od kojih je 17 iz redova Saveza vojvođanskih Mađara, a 18 kandidata nisu politički angažovani. Listu, pored pripadnika SVM-a, čine i pripadnici civilnog sektora, crkvi i razni stručnjaci. Program i plan rada je juče usvojen i očekuje se da od 22. septembra krene intenzivna kampanja. Cilj liste Mađarska sloga je da ostvare bolje rezultate od prošlih izbora. Rad u sljedećoj četiri godini ostvarujemo ono što nam je najvažnije i najbitnije, da ljudi koji ovdje žive nađu svoju sreću, da žele da ostanu ovdje, a Nacionalni savjet u tome može da pomogne u onoj delokrugu svome, u kulturi, u obrazovanju, putem medija, a istovremeno i putem službenog korištenja jezika. Pa ključne očekivanja su vezane za to da se potvrdi da ono što smo mi zabeležili ili sistematizovali u programu jeste ono što su očekivanja naše zajednice u odnosu na Nacionalni savjet. Očekivanja su vezana za to da se glasači u velikom broju koriste zakonskom mogućnošću i da 26. dođu pa da se izjasne. U lokalnoj samoupravi objašnjavaju da pored overe potpisa podrške kandidatima koji se biraju elektorskim putem, u toku je i upisivanje u poseban birački spisak. Potpis ne može da da lice koje nije upisano u poseban birački spisak. U ovom trenutku su aktuelni i potpisi za podršku listama, dakle izbornim listama, što se također overava putem organa gradske uprave. Organizovali smo overu potpisa i na terenu po zahtevu pojedinih lica, odnosno izbornih lista, i to zaista teče bez problema. Da bi neka nacionalna manjina ostvarila mogućnost za direktne izbore, u posebnom biračkom spisku mora da ima najmanje 40% upisanih od ukupnog broja građana koji su se izjasnili kao njeni pripadnici na popisu stanovništva 2011. godine. U posebne biračke spiskove mogu da se upišu pripadnici manjina koji to nisu do sada učinili, a spisak će biti zaključen 72 sata uoči održavanja izbora. U Srbiji su priznate 22 nacionalne manjine, a izbori će biti organizovani za savete 19 nacionalnih manjina i jevrejsku zajednicu. Lista pod rednim brojem 5 i Bunjevci su građani Srbije predstavila je svoju listu pred predstojeće izbore za nacionalne savete nacionalnih manjina koji će se održati u oktobru. Listu je kandidovao Bunjevački kulturni centar Tavankuta, podržalo Udruženje za očuvanje bunjevačke tradicije, također iz Tavankuta. Ono što je bitno za naredne izbore, ističu predstavnici ove liste, jeste da budući Nacionalni savjet bude sastavljen od stručnih i kvalitetnih ljudi koji će profesionalno obavljati svoj posao. Najbitnije je da se radi bez uplitanja politike, kao i ličnih interesa. Također, plan je da se sarađuje i sa ostalim nacionalnim zajednicama koje žive na ovom prostoru. Lista broji 19 kandidata, od tog broja je 11 žena, a nosilac je Mirjana Savanov. Kultura, obrazovanje i informisanje samo su neki od prioriteta ove liste. Naš osnovni zadatak na polju obrazovanja je angažovanje profesionalnog lica zaduženog za oblast obrazovanja u Bunjevačkom nacionalnom savjetu, rešavanje statusa izbornog predmeta maternjeg jezika u nastavi, uvođenje aktivnosti kojima će se realizovati bunjevački govori, kulture i tradicije u predškolskim ustanovama, uvođenje aktivnosti ili sekcija u srednjim školama, kojima će se nastaviti dalje negovanje i proučavanje bunjevačkog govora, kulture i tradicije, obezbeđivanje udžbenika od 3. do 8. razreda osnovne škole za izborni predmet bunjevački govor s elementima nacionalne kulture, organizovanje dečjih pozorišnih predstava na bunjevačkom, dalja edukacija predavača izbornog predmeta bunjevačkog organizovanjem akreditovanih seminara, definisanje i objavljivanje akreditovanih seminara u katalogu seminara za osnovnu školu u nadležnosti Bunjevačkog nacionalnog saveta, a u saradnji sa stručnim društvima. Gostujući u emisiji Eko popodne, rukovodilac službe za zaštitu dece i omladine Centra za socijalni rad Vesna Margaretić nije želela da komentariše optužbe na račun centra koji, kako se navodi u jednim dnevnim novinama, ne želi da da na uvid dokumenta o usvojenju Srđana Milinkovića. Srđan Milinković, koji je odrastao u Danskoj, je navodno kao beba 1972. prodat za 20.000 maraka. Izvor navodi da je umešan Centar za socijalni rad Subotica.
Rukovodila centra Vesna Margaretić kaže da je ceo slučaj u tužilaštvu i da još nije sigurno da je u pitanju Centar za socijalni rad Subotica. Ja nisam nadležna stvarno da dajem izjave na ovu temu. Tužilaštvo će odraditi svoj deo posla. Moja onako lična i stručna zapažanja, prosto je izašla vest. Nigde se Centar za socijalni rad Subotica nije ni spomenuo. Usvojenje se radi po mestu prebivališta ili boravišta deteta. Ovo dete je rođeno na Zvezdari, postoji Centar za socijalni rad Zvezdara. Žive u Slan Kamenu, pripada Inđiji, postoji Centar za socijalni rad Inđija. Ne znam, u celoj ovoj priči je dospela i Subotica, nemam informacija. Naša sugrađanka Sandra Svorcan, koja je krajem juna urađena transplantacija srca na klinici AKH u Beču, osjeća se dobro i uskoro bi mogla da izađe iz bolnice. Zbog očekivano oslabljenog imuniteta i neophodnih kontrola u Beču, Sandra će u Suboticu moći da dođe tek sljedeće godine. Porodica Svorcan se zahvaljuje svim Subotičanima koji su u okviru akcije Pomozimo Sandri slanjem poruke na broj 1494 i novčanim prilozima pomogli da ona dobije novo srce. Društvo Srpsko-ruskog prijateljstva Sveti Aleksandar Nevski zvanično je objavilo kraj humanitarne akcije Pomozimo Sandri, pokrenute na inicijativu studenata Građevinskog fakulteta. Slanjem SMS poruka preko tri mobilna operatera do 1. septembra prikupljeno je 2.095.400 dinara. Iako je u martu bilo zamišljeno da akcija traje tri meseca, građani širom Srbije su nastavili da šalju poruke na broj 1494. Zahvaljujem se svima sa cele teritorije Srbije, posebno Subotičanima, posebno mladim ljudima koji su pokrenuli ovakvu jednu akciju, normalno uz pristanak roditelja Sandre Svorcan, jer mi to ne bi sami mogli, znate, takve akcije ne mogu se voditi svim medicinima. Pomoć gradske uprave, pomoć mladih ljudi, građevinskog fakulteta i pomenut ću samo jedno ime, da se niko njih ne naljuti, to je gospodin Nemanja Dragičević, on je predsjednik Studentskog parlamenta. Evo, momak koji ima lepu volju, želju, uradio je gospodin Milimir Ujedinović iz gradske uprave i Društvo srpsko-ruskog prijateljstva Sveti Aleksandar Nevski je zajednički privelo ovu akciju u kraju. Krajem aprila prikupljen je neophodan novac za transplantaciju, pa je Sandra sa roditeljima otputovala u Beč. Za samo 48 sati stavljena je na listu čekanja. Nakon dva meseca na Vidovdan stigla je vest da je pronađen donor. Sledećeg dana Sandri je urađena transplantacija srca. Međutim, iako je naša sugrađanka počela brzo da se oporavlja, 11. dan nakon transplantacije pojavile su se brojne komplikacije. Svetski stručnjaci u Beču brzo su sanirali komplikacije na bubrezima, jetri, plućima i ona se sada osjeća dobro. Dobila je srce, kao što oni kažu, ne 100%, nego 1000%, ispitano i zdravo. Bubrezi zdravi, jetra zdrava, pluća zdrava, dijafragma radi redovno, nema grama više tečnosti u svome organizmu. Jedino, i Sandra je bila 75 dana na intenzivnoj njezi. Pre dva dana, posle 75 dana koliko je bila na odeljenju intenzivne nege, Sandra je napustila ovo odeljenje. Iako se ona brzo oporavlja zbog čestih kontrola i osetljivosti organizma, ona će u Beču ostati do sredine 2015. Preostali novac će do tada biti na Sandrinom računu, a ukoliko ne bude neophodan za dalje lečenje, po njenoj želji bit će upućen na račun nekog bolesnog deteta. Završeni su radovi na rehabilitaciji prekograničnog putnog pravca Tisa-Siget-Đala, koje je izvodila kompanija Vojput. Projekat se odvija u okviru IPA programa prekogranične saradnje između Mađarske i Srbije. Ukupna vrednost projekta je 1,7 miliona evra, a finansiran je iz budžeta Evropske unije. Od te sume srpskoj strani pripada 885.485 evra, a dužina deonice za rehabilitaciju sa strane Republike Srbije je 2675 metara. Obnova putnog pravca od graničnog prelaza sa Mađarskom Đala-Tisa-Siget kroz opštine Novi Kneževac i Čoka obavljena je pre roka. Radovi su trebali da budu završeni do kraja septembra, ali izvođač radova kompanija Vojput je posao završila 20 dana ranije. Očito da smo postali specijalisti, mala rabadžinska firma, specijalista da povezuje dve države kao što su Srbija i Mađarska. Nadam se da ćemo se videti još na nekim graničnim prelazima, o tom potom, ove godine nećemo, ali naredne hoćemo. Moram ovom prilikom da se zahvalim na izuzetno korektnoj saradnji Zavodu za urbanizam Vojvodine i gradu Subotica, jer jedni su bili nosioci jednog graničnog prelaza, drugi drugog graničnog prelaza.
Na jednoj deonici puta u dužini od 2715 metara izvršena je kompletna rehabilitacija saobraćajnice koja podrazumeva struganje postojećeg sloja asfalta i nanošenje novog asfalta, postavljanje nove horizontalne i vertikalne signalizacije, drenažu puta i iskop novih kanala za odvodnjavanje. Na drugoj lokaciji u dužini od 2650 metara postavljene su nove horizontalne i vertikalne signalizacije, urađena je drenaža puta i iskop kanala za odvodnjavanje. Smatram da je realizacija ovog projekta izuzetno važna i značajna za opštinu Novi Kneževac, jer osim boljeg povezivanja sa susednom na Mađarskom, svako ulaganje u infrastrukturu je neophodno da bi naša opština išla, da kažem, u nekom pravom pravcu korak po korak. Zavodu za urbanizam Vojvodine kao subvenciju obezbedila je pokrajinska vlada, dok je predfinansiranje u visini od 85% Zavod za urbanizam Vojvodine obezbedio delom iz sopstvenih sredstava i delom iz kredita kod Razvojnog fonda AP Vojvodine i kredita komercijalnih banaka. Rehabilitacija puta je upravo završena, postavljen je novi sloj asfalta po svim propisima i pravilima, urađena je horizontalna i vertikalna signalizacija i mogu da kažem da smo veoma zadovoljni. Mi se nadamo da realizacija ovakvih projekata može da zaista pokaže put kako treba razvijati prekograničnu saradnju i kako se kvalitetno mogu realizovati IPA projekti kroz konkretno doprinos unapređenju života lokalnog stanovništva. Izabrani izvođač radova na tenderu je preduzeće Vojput iz Subotice. Poslovi nadzora su bili povereni preduzeću Eurogardi Grupa iz Novog Sada, a radovi su izvedeni po sporazumu o zajedničkom učešću na rehabilitaciji puta sa javnim preduzećem Putevi Srbije. Kompanija Vojput je izgradila sve granične prelaze u Bačkoj, a očekuje se da sljedeći posao bude rehabilitacija puteva pri graničnim prelazima kod Sombora. U nastavku slede informacije iz sveta sporta. U ženskom fudbalskom šampionatu sledi pauza zbog reprezentativnih obaveza. Naime, reprezentaciju Srbije do 19 godina očekuje prvi krug kvalifikacija za evropsko prvenstvo, koji se održava u Srbiji od 13. do 18. septembra. Na spisku selektora nalazi se igračica Spartaka Vajda Oršoja, dok je svoje mesto u stručnom štabu dobila i doktorica ženskog fudbalskog kluba Spartak Milica Damjanović. A selekcija Srbije okuplja se u oči odigravanja posljednje utakmice u ciklusu kvalifikacija za prvenstvo sveta u Kanadi 2015. godine. Srbiji očekuje meč sa Islandom. Iz ekipe Spartaka pozvane su Marija Ilić, Violeta Slović, Tijana Krstić, Ana Ivanov i Jelena Čanković. Zbog povrede u reprezentaciji nema Nevene Damjanović. A selekciju Bosne i Hercegovine čekaju dve teške utakmice u okviru kvalifikacije za prvenstvo sveta u Kanadi. Igračica Spartaka Milena Nikolić na spisku je reprezentacije. I selekciju reprezentacije Obale Slonovača čeka drugi krug Kupa afričkih nacija za odlazak na svetsko prvenstvo. Igračica Ines imaće obaveze sa svojom reprezentacijom. Za dane vikenda igraju se mečevi petog kola Jelen Super lige. Igrači Spartaka dočekuju ekipu Jagodine. U subotičkom timu vlada zdrava atmosfera. Jedino što muči trenera ekipe jesu povrede kod nekih igrača, ali u sutrašnju utakmicu ulaze kako bi nastavili sa dobrim igrama u dosadašnjem delu prvenstva. Naša prednost je ta dobra odbrana i dobro igranje kući pred našim navijačima, ta želja i borba za pobedom na svakoj utakmici. A njihova neka slabost možda je ta odbrana, to možda ih napadnemo malo više gore i damo koji gol više od njih. U petom kolu Srpske lige grupa Vojvodina fudbaleri Bačke 1901 na domaćem terenu ugostiće sastav Banata iz Zrenjanina. Subotički fudbaleri do sada imaju skor od 2 pobede i 2 poraza. Utakmica se igra u subotu od 16 časova. Na terenima tenis kluba Spartak u subotu i nedelju igraju se polufinalni, odnosno finalni mečevi Futures turnira, čiji je nagradni fond $10.000. U Beogradu je održano ekipno državno prvenstvo za tenisere do 14 godina. Mladi teniser iz Subotice koji igra za Crvenu zvezdu Nemanja Subanović napravio je sa svojim drugarima odličan uspeh. Osvojili su prvo mesto pobedivši u finalu ekipu teniskog kluba Viner iz Beograda ubedljivim rezultatom 4-0, iako se u ekipi Vinera nalaze tri reprezentativca. Nemanja je odigrao tri meča u singlu i sve dobio bez izgubljenog seta.
Odbojkaška reprezentacija Srbije poražena je u drugom kolu E grupe na svetskom prvenstvu u Poljskom Lođu, pošto je izgubila od selekcije Sjedinjenih Američkih Država sa 3-1. Srbija je ostala na 9 bodova i mora da dobije i Francusku i Iran u preostala dva kola kako bi sačuvala šansu za prolaz dalje, ali ne odlučuje samo o svojoj sudbini. Po tri najbolje ekipe iz grupe E i F ide u treću grupnu fazu, odakle će po dve najbolje selekcije izboriti plasman u polufinale. Krivo mi da smo izgubili, makar da smo jedan bod uzeli, mnogo nam znači. Ali još da znam, nije gotovo. Mislim da sad Iran i Francuska, što nam slede te utakmice, to nam je, mislim, lakši protiv nego Amerika. Mi uvek sa Amerikom teško igramo, se videlo i u svetskoj ligi. Nisu ne pobedili, ali dobro, šta znam, sad nije izgubljeno, znači sad ne smemo da padnemo, nego da se dignemo iz ovog meča, izvučemo te neke pouke šta treba da radimo i to. I da se što bolje odmorimo i pripremimo za meč sa Iranom i Francuskom. Meteorolozi za sutra prepodne najavljaju pretežno sunčano vreme, popodne promenljivo oblačno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Duvo se slab južni vetar, minimalna temperatura 18, a maksimalna dnevna 27 stepeni. Vremenski uslovi mogu izazvati tegobe kod većine hronično bolelih osoba. Naročito se preporučuje astmatičarima i kardiovaskularnim bolesnicima da poštuju savete lekara. Mogući su glavobolja, reumatske bolove i promenljivo raspoloženje. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Subotička toplana počinje u ponedeljak punjenje sistema daljinskog grejanja za početak nove grejne sezone. U sklopu priprema za novu sezonu u toku je i pojačana kontrola gasnih dimnjaka. Republička izborna komisija do sada proglasila 5 bunjevačkih lista i jednu mađarsku za neposredne izbore za članove nacionalnih saveta. Naša sugrađanka Sandra Svorcan, kojoj je krajem juna urađena transplantacija srca u Beču, osjeća se dobro i uskoro bi mogla da izađe iz bolnice. Zbog očekivano oslabljenog imuniteta i neophodnih kontrola, Sandra će Suboticu moći da dođe tek sledeće godine. Završeni radovi na rehabilitaciji prekograničnog putnog pravca Tisa-Siget-Đala, koji je izvodila kompanija Vojput. Projekat se odvija u okviru IPA programa prekogranične saradnje između Mađarske i Srbije. Bilo bi to sve u ovom izdanju Infobloka i u Eko televizije. Hvala na pažnji i prijatno večer uz naš program.